Neko je podaži se sve strku i uzmah dalje, strku. Ima šanse. Ima šanse. Ima. Pa pa zato, Boros, još ti savjeta. Priprema, brati, i plus. Menam jednom. Nema veze. Evo, ja i Steva uđem u jednom u dublu, pa jebi. To je tvoj znovu kaditki, nekoj se takmičeni da ti prijeći gledati kuda dođu. Ide!